Završena je prva faza rekonstrukcije zgrade opšte bolnice Pirot, najveće zdravstvene ustanove u Pirotskom okrugu. U drugoj fazi, koja je u pripremi, slede unutrašnji radovi, ali i izgradnja novih objekata. Mi smo već odradili sa projektantima koji su dobili po javnoj nabavci u prošloj godini i sa čime se saglasili rukovodstvo i načelnici tih službi. Dakle, već dva idejna rešenja za dva objekta i uskoro nas očeka idejno rešenje kotlarnice koja će biti izgrađena iz temelja u opštoj bolnici Pirot, a menjat ćemo verovatno i način grejanja, dakle biomasa i gas, što je i ekološki daleko ispravnije. Uz nove objekte i rekonstrukcija petog sprata zgrade koji do sada nije bio u funkciji. Radit će se radovi unutrašnjosti i trudit ćemo se da imaju što bolje uslove, dakle pacijenti ne treba kao i zapušteni u bolnici da trpe zbog rekonstrukcije, ali morat će da ipak budu ovo kao i u toku ove rekonstrukcije kooperativni. Dakle, bit će nova dva objekta, kasnije će se ti objekti koristiti za dijagnostiku, dakle poseban objekat izgrađen po tim svim merilima kojim njima treba i za psihijatriju, dakle, i paralelno sa time planiramo da proširimo parking, jer se ispostavilo da je parking u opštoj bolnici nedovoljan za prihvat svih vozila na dnevnom nivou, što zapošljenih, što pacijenata koji dolaze ili za bilo koje potrebe u opštoj bolnici. Za izradu projektne dokumentacije za drugu fazu rekonstrukcije zgrade opšte bolnice Pirot iz budžeta grada izdvojeno je 50 miliona dinara.